Ideje HR su u Osijeku i to zbog velike konferencije AgroRocks na kojoj smo iskoristili priliku razgovarati o situaciji u hrvatskoj poljoprivredi sa našim današnjim gostom, ekspertom, znanstvenikom, čovjekom koji ima uvid u sve ono što muči Hrvatsku u najširem mogućem zapravo smislu vezanom za politiku poljoprivrede i hrane. Odmah na početku podsjetnik, prijavite se, odnosno pretplatite se besplatno na naš kanal na YouTube kako biste nas redovito i uvijek mogli pronaći. Naš današnji gost je dekan Fakulteta agrobiotehnoloških znanosti u Osijeku, profesor Vinković. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala. Kako biste ocrtali najjednostavnije situaciju u hrvatskoj poljoprivredi 2025. S jedne strane, reći će možda neki poduzetnici iz trećih zemalja, Europska unija tu je da pruži ruku pomoći. S druge strane, kad slušamo naše poljoprivrednike i poduzetnike u poljoprivredi, situacija nije baš tako jednostavna. Pa evo, zavisi sad s kojeg aspekta pitate. Zapravo situacija u poljoprivredi je vrlo šarolika, ona zaista ovisi o sektoru. Dakle, u sektoru nekakve biljne proizvodnje stanje bi apsolutno moglo biti bolje, ali ajmo reći da nije toliko loše kao u stanju stočarstva. Znači, ta grana nam je zapravo konstantno u padu. Imamo veliki manjak proizvodnje, znači nismo dostatni u gotovo ničemu. U stanju nekakvog ili u sektoru povrćarske proizvodnje isto imamo samo par kultura u kojima smo samodostatni. Ako govorimo o samodostatnosti, ako govorimo o ekspertizi samih proizvođača, to je poljoprivrednika, njihovog znanja, to isto znamo da imamo jako veliki broj zapravo proizvođača koji zaslužuju nekakve edukacije, zapravo ne raspolažu sa znanjima koja su potrebna zapravo za provesti nekakve procese transformacije naše poljoprivrede, uvesti digitalne alate u samo poslovanje, proizvodnju i slično. Evo, to je sad ovako, ako možda malo da preciziramo. Krenut ćemo sad redom kroz sve te točke, ali najprije, zašto razlika, odnosno postoji li nešto što vi smatrate kao pojašnjenje za razliku među pojedinim granama poljoprivrede, odnosno zašto je recimo u stočarstvu po vama još lošije nego u samoj biljnoj proizvodnji? Pa, gledajte, teško mi je reći točan razlog zašto. Mislim da što se tiče same biljne proizvodnje, prvenstveno znači biljna proizvodnja, ako govorimo o ratarenju, je sigurno jednostavnija nego stočarska proizvodnja. Ako bi pošao sa strane nas kao obrazovne institucije, onda tu isto vidimo trend, znači već kod mladih generacija koje nisu zainteresirane niti za školovanje u smislu znači stočarskih smjerova, znači također niti u školama niti na fakultetima, znači konstantno opada interes. Sad je to naravno povezano i s tim što je sve manje stočarske proizvodnje, ali veći interes naravno za biljnom proizvodnjom. S druge strane, obiteljska poljoprivredna gospodarstva danas broje mali broj članova, što je isto jedan od velikih problema. Naime, u stočarskoj proizvodnji, ako imate malo veći broj grla, potrebno je i veći broj članova, naravno, koji će se brinuti za takvu proizvodnju. Nedostatak radne snage, znači što znači u obitelji, što i šire. Općenito, znači, problema je jako puno. Ono s čim se mi susrećemo i koji dobivamo, da tako kažemo, najčešće feedback, da tako kažemo, iz realnog sektora od samih proizvođača koji imaju značajne površine proizvodne ili veće voćnjake, vinograde ili slično, da zapravo imaju, trenutno im je najveći problem sa radnom snagom u smislu realizacije same proizvodnje i berbe prinosa i slično. Sad, što se tiče samog tržišta, to je naravno sad druga priča. Koliko je tržište razlog za probleme hrvatske poljoprivrede, odnosno koliko po vama stoji ona tvrdnja koju često možemo čuti od proizvođača, pogotovo malih, da ih tržište ignorira, odnosno da veliki igrači na tržištu uopće nisu zainteresirani za njih i njihovu proizvodnju? Dakle, to sigurno je istina, ali možda bi trebalo reći da u tom kontekstu nisu sad možda odgovorni niti jedni niti drugi direktno, već indirektno. Znači, kad govorimo o otkupljivačima, oni su uvijek znači usmjereni na dobavljače koji će u datom trenutku imati dovoljnu količinu robe, koji će moći odgovoriti na njihove potrebe i koji će imati, da tako kažemo, konstantnu ponudu.
Naravno da je malim proizvođačima to vrlo teško osigurati i tu imamo problem zapravo o čem se jako dugo priča. Možda je to sad već nekima dosadna tema, ali udruživanje je dakako tu jako bitno. Mi imamo vrlo, vrlo mali broj udruga koje su zapravo napravili nekakve značajne pomake. Možemo li neki primjer pokazati dobar u Hrvatskoj? Neko ko se udruživanjem uspije izboriti? Pa imamo proizvođačku organizaciju Jabuka koja sigurno je i napravila određene iskorake i koja je prepoznata kao takva. Imamo znači Baby Beef udrugu, na primjer, koji proizvode junetinu, to je teletinu, i vjerujem da dosta potrošača je njih prepoznalo. Treba istaknuti da su oni na međunarodnom tržištu isto tako jako prepoznati i da se isključivo traži, na primjer, njihovo meso koje je ocjenjeno kao jedno od najboljih, najkvalitetnije koje se uopće može trenutno na tržištu naći. Dakle, mi što se tiče prilike za proizvodnju kvalitetne robe dakako imamo, ali evo apsolutno znači nešto što evo tih par organizacija, to jest udruga je napravilo, trebalo bi uzeti taj model njihov, da tako kažemo... Tko može ili treba uzeti taj model? Teško je očekivati možda od nekog malog proizvođača neke kulture u nekom čak i prostorno izoliranom dijelu Hrvatske da bude takav vizionar i da ima vremena i kapaciteta organizirati druge. Tako je, to ste u pravu. Mi kao obrazovna institucija ne znam koliko mi možemo ovdje pomoći. Možemo pomoći naravno sa edukacijama, možemo pomoći sa različitim organizacijama radionica i to nam je svakako u planu u narednom periodu. Žele li poljoprivrednici učiti o tome? Žele li oni čuti da bi se morali udružiti, da bi morali naći sebi slične, da bi morali zajedno nastupati? Mislim da je odgovor onako pola-pola. Ima ih sigurno koji su zainteresirani za čuti, ima ih koji apsolutno sve razumiju o tome, ali ono što fali je zapravo stroga koordinacija. Jel? A ta koordinacija u udruživanju u ovom slučaju bi morala biti svedena na razinu ili znači jedinica lokalne samouprave ili države, znači to bi trebala biti državna strategija, to jest mi imamo donešene strategije i strategiju poljoprivrede i određene strateške dokumente, tako je, znači to je sve tu, jel? Mi smo čak i sudjelovali znači u realizaciji i izradi znači strategije poljoprivrede zajedno u partnerstvu sa Svjetskom bankom, možda i znate i sjećate se možda toga. I puno je problema zapravo po svim sektorima koji su uočeni. Jedan od najvećih problema, osim ovoga što nemamo zapravo dobru koordinaciju u smislu udruživanja malih proizvođača, veliki problemi su uvijek bili distribucijski lanci koji su zapravo predugi i gdje se zapravo onda događaju problemi da zapravo proizvođaču ostane najmanji dio kolača. Jel? Osim što su ti lanci dugački, vrlo često u njima nedostaje one komponente, barem se to meni kao promatraču čini, prerađivačke industrije, koja bi možda također bila motivirana da je razvijenija povući za sobom proizvođača poljoprivredne. Pa evo ja sam zapravo vrlo, da tako kažem, sretan na neki način kao i svi moji kolege, zato što je barem su jako velike nade sad ulažemo u Podravku Agri, zato što ona najavila niz nekakvih promjena koje će uvesti u poslovanje subjekata koji su sada preuzeli, ali ne samo to, nego da će ugovarati veći broj zapravo kooperacija i da će ulagati u budućnosti u nove prerađivačke kapacitete. To je nešto što će sigurno podići kvalitetu, razinu proizvodnje, pogotovo u ovom dijelu znači Hrvatske, jer ovdje smo bili zapravo koncentrirani prvenstveno na običnu ratarsku proizvodnju, industrijsko bilje zapravo i ratarsku proizvodnju, dok znači ove visokoprinosne kulture su bile zastupljene na jako malim površinama, naravno mislim na povrćarske kulture prvenstveno, dakako voće i vinova loza, ali što se tiče prerađivačkih kapaciteta, znači oni dakako da nedostaju i trebalo bi što više ulagati u to. Koji su sad to instrumenti, da li su to instrumenti nekakvih europskih fondova, ne znam koliko su oni dovoljno izdašni zapravo da bi se uložilo u prave prerađivačke kapacitete,
ali evo, nekakvih naznaka postoji da, evo, imamo tvrtke koje su zainteresirane i koje, evo, nadam se da će se tako nešto realizirati u skoroj budućnosti. Koliko su uopće optimizirani adekvatno europski fondovi, odnosno natječaj, koliko je tu smisleno plasirano novaca, a koliko je promašeno? Teško je sad ovako reći, zato što evo iz perspektive mene kao zaposlenika na fakultetu, mi smo uvijek bili naravno koncentrirani na natječaj koji su se ticali nas prvenstveno, znači to i jesu bili i realizirali smo i zapravo imamo projekata u realizaciji u tijeku koji se tiču znači suradnje sa gospodarskim subjektima, ali nikad to baš nisu takvi projekti, toliko veliki strukturni projekti da se tiču nekakvih izgradnja kapaciteta, prerade ili nešto slično, jel? Tako da, evo, što se tiče nas iz perspektive obrazovanja i znanosti, mi smo uvijek nalazili svoje niše i zaista smo povukli jako velika sredstva iz Europske unije, pogotovo u okviru nacionalnog programa očuvanja biljnih genetskih izvora, Interreg suradnje i sve ostalo. Što se tiče sad fondova, ne bih se usudio baš reći iz perspektive nekakve velike tvrtke da li su oni zadovoljni, evo, kako su oni usmjereni i na koji način su. Još jedna stvar, ne može se ovisiti samo o europskim fondovima. Naravno. Više stručnjaka upozorava na činjenicu da hrvatska poljoprivreda ne može biti konkurentna, a samim time onda ne može ni rasti u smjeru samodostatnosti, što bi možda trebao biti strateški prvi cilj državi, ako je prisiljena funkcionirati u ovim financijskim okolnostima. Hrvatski poljoprivredni proizvođači imaju puno lošije uvjete financiranja, puno kraći rok dospijeća, puno veće kamate od konkurenata diljem Europe. Koliko je to problem koji možda tjera proizvođače uopće od rasta, odnosno daljnjih ulaganja? Od one situacije u kojoj su se zatekli možda stjecajem obiteljskih okolnosti? To je sigurno jedan od razloga zašto se udaljavaju ili zašto nema nekakvih novih ulaganja u poljoprivrednu proizvodnju, ali svakako opet se moram vratiti na ono što sam prvo rekao, a to je zapravo struktura poljoprivrednih gospodarstava, koja znamo da su u Hrvatskoj vrlo, vrlo mala, da je zapravo su gospodarstva usitnjena i s druge strane imamo znači situaciju da je prosječna starost hrvatskog poljoprivrednika dosta visoka. Jel? Naravno u tim nekim poodmaklim produktivnom dobu, jel, vi možda i niste više zainteresirani toliko naravno za nekakav novi razvoj, napredak i slično, tako da se tu isto krije dio problema. S druge strane, ovo što ste spomenuli, financiranje i financijske instrumente, oni su dakako nedostatni, kod da su kamate veće, iako evo kako neki ekonomski stručnjaci kažu da to treba povezati sa gospodarstvom u kojoj je zapravo situaciji hrvatsko gospodarstvo. Naime, kada je naravno gospodarstvo dovoljno razvijeno, onda se može i kroz gospodarstvo i financirati, zapravo smanjiti kamate, financirati proizvodnju hrane, usmjeriti financije k nekom drugom sektoru. To kod nas, nažalost, nije moguće kao što bi to bilo u Italiji. Njihovo gospodarstvo je spram našeg, pogotovo ako govorimo o sjevernoj Italiji, gdje oni zapravo kroz instrumente zapravo kako bi očuvali gospodarstvo i gospodarski rast, zapravo financiraju poljoprivredu, jer naravno sve je povezano, hrana je uvijek bila bitna, ono što mi govorimo i studentima, nikad neće proizvodnja hrane prestati, znači poljoprivreda nikad neće biti grana koja je nebitna, jer je to strateški važna grana proizvodnje, zato što naravno bez hrane nema života, jel? Ali evo, znači kod njih su instrumenti drugačiji i drugačije posložen cijeli sustav. Kod nas nije tako, zato što nemamo naravno ni toliko, da tako kažemo, u državnoj blagajni vjerojatno novaca, jel, da bi mogli to preusmjeriti na taj način. Spomenuli ste poljoprivredna gospodarstva tipično u Hrvatskoj, da pokušamo oslikati onima koji nisu dovoljno duboko u temi. Koliko bi morala biti veća, koliko bi morala imati više radnika u timu da bi zapravo se približila nekom standardu Europe? Bojim se da nemam pravi odgovor na to pitanje. To sad zavisi naravno o tipu proizvodnje. Ako govorimo sad na primjer o proizvodnje, ja mogu reći iz svoje grane, prvenstveno se bavim znači sa povrćarstvom i ono što je danas, evo što mladi zapravo vole i što se zapravo
koliko vidim jako vrti, znači i po društvenim mrežama i YouTube-u i slično. Ima jako puno, znači to je takozvana hidroponska proizvodnja, većina vjerojatno gledatelja znaju kakva je. I imamo znači nove trendove u hidroponskoj proizvodnji. Međutim, kad govorimo o hidroponskoj proizvodnji koja s jedne strane je vrlo atraktivna zbog svog prinosa, s druge strane se odmiče od onog što je okolišno prihvatljivo, iako ima sad opet i novih, naravno, i trendova, naravno i tehnika i digitalizacija u samoj proizvodnji koju već dovodi znači do da tako kažemo razine da je i ne samo isplativa nego zapravo okolišno prihvatljiva. Ali ako govorimo sad na primjer hidroponskoj proizvodnji rajčice, po jednom hektaru je potrebno cca 10 ljudi. Znači to je radno intenzivna kultura. Koliko god to sada puno zvuči, treba reći da rajčica u takvim uvjetima može u našem, znači kontinentalnoj Hrvatskoj kod nekih proizvođača dostiže čak 600 do 700 tona po hektaru godišnje. Koliko hektara bi takvo jedno imanje trebalo imati da bi bilo konkurentno hektara? Da bi bilo konkurentno, znači već je 1 hektar takvog plastenika, visokotehnološkog plastenika, već je vrlo, vrlo konkurentno gospodarstvo. Jer, znači to je, kažem vam, 600 do 700 tona po hektaru se može ostvariti prinosa. Kolika investicija u jedan takav projekt? Recimo, zadnje, kako smo dobili znači od proizvođača, zadnje što je otprilike, ako se govori o plastenicima, koje se treba, znači, kada govorimo od nule da krenemo, jel, da nemamo apsolutno ništa, da je znači potpuno ulaganje u plastenik, sadni materijal i cjelokupnu infrastrukturu, onda to otprilike ulaganje oko 2, nešto milijuna eura. Znači 2 milijuna eura, 10 zaposlenih, to je recimo formula s kojom se može krenuti ozbiljno u poljoprivredu. Koliko... U smislu proizvodnje rajčice i hidropona. Koliko su toga zaista svjesni oni u državi koji bi trebali i koji su zaduženi i koji su preuzeli odgovornost da osiguraju uvjete za funkcioniranje poljoprivrede? Ne znam. Ne znam, nisam siguran. Mislim da to podaci apsolutno su dostupni, jel, da se do njih može doći. I ja mislim da svatko tko radi naravno na takvim mjestima sigurno da zna otprilike kolika su ulaganja u određen tip proizvodnje. Evo ja ono što sam vam sada rekao, to je samo jedan mali dio. Jasno. Iz perspektive vas kao znanstvenika, koju ocjenu zaslužuje uopće Hrvatska država s obzirom na ono kako u praksi izgleda poljoprivredna politika? Koju ocjenu zaslužuje? Od 1 do 10, od 1 do 5? Pa, možemo do 5, bit će lakše, bit će plastičnije. A neka bude 4. Ja sam mislio da će lošije proći država. Pa gledajte, znači problema na terenu je puno, ne možemo za sve optužiti državu, možda nije baš ni lijepo, ali da mjesta za poboljšanje apsolutno ima i da zapravo je komunikacija između prakse, znanosti, obrazovanja pa sve do ministarstva zapravo jako loša. To je istina, znači ja bih rekao da ono što nekako, evo mi kad između sebe pričamo na fakultetu, moramo biti svjesni da možda i institucije, evo, kao što je naš fakultet, nekada ne komuniciraju dovoljno prema niti proizvođačima na način da zapravo potpuno jasno osluškujemo njihove probleme, da te probleme zapravo stavimo na papir, da donesemo zajednički zaključak na nekakvoj radionici, da možda uputimo tada ministarstvu, da zapravo nekakav instrument uspostavimo koji ćemo informacija, kako bi zapravo pravi informacije dolazile do samog ministarstva, a koji su provjerenog tipa, jel? U tom smislu, evo i na fakultetu ćemo probati pokrenuti jednu aktivnost koju smo nazvali Agroforum, sada kao nova uprava, gdje bi znači pozivali poljoprivrednike na jednomjesečno na radionicu s određenom temom. Naravno, to bi bila radionica otvorenog tipa, zvali bi od najmanjih do najvećih proizvođača i voljeli bi da se što veći broj odazove, ali poanta svega bi bila zapravo da predstavimo i mi sebe, ali da raspravimo o jednom problemu na pravi način, da donesemo zaključke i da te zaključke, ako su zaista vrijedni, ako
vidimo da bi na bilo koji način ministarstvo moglo iskoristiti te informacije da pošaljemo, znači i uputimo dopis. Znači svi smo, da tako kažemo, u lancu možda odgovorni, znači nije samo vlada, nego evo zapravo, da tako kažemo, cjelokupno društvo ne funkcionira možda onako kako bi trebalo. Jesmo li zapravo i u situaciji da se poljoprivredu povremeno gleda kao socijalnu kategoriju, kao pretežno starije građane koji su zarobljeni možda svojom imovinom, a i onda mjere koje država nudi se kreću u toj sferi, a uopće nema dovoljno možda rasprave, analize potreba koje imaju oni veliki, ambiciozni proizvođači koji moraju biti nositelj razvoja poljoprivrede? To je jako dobro pitanje i zapravo se na poljoprivredu, ako mogu odgovoriti sada nekako na više načina, s perspektive mladih ljudi, znači koji bi išli tek studirati, na primjer, poljoprivredu, to je sigurno jedna od situacija, zato što imamo, znači, bez obzira na, kako neki kažu, bijelu kugu, da nas ima sve manje i da je zapravo natalitet jako opao. Bez obzira na to, mi imamo situaciju da na nekim školama, fakultetima apsolutno popunjavaju kvote, normalno se upisuju studenti, kod nas naravno to nije slučaj, jel? Kao što evo nije ni slučaj ni, ne znam, prehrambeno-tehnološkom fakultetu, tako je slično, ista je situacija u Zagrebu, znači sa tim biotehničkim područjem. Upravo razlog, jedan od razloga je ovaj. Drugi razlog je zapravo što uopće nije situacija, to je ono što je zapravo zanimljivo, uopće nije situacija na tržištu takva da oni ne mogu naći posao, nego se radi o tome da je evo taj nekako nepopularno je trenutno biti poljoprivrednik. A zašto je nepopularno? Zbog više razloga, znači upravo zbog toga što je teško danas doći do tla, zemlje, ako ćemo tako reći. Jer ako nemate i ako niste posjednik od prije, ne znam, 2-3 generacije ili unazad, ne znam, 20-30 godina niste na neki način došli do nekih značajnijih površina, ja ne znam koji je trenutno instrument na koji način možete doći. Svi znamo kolike su cijene danas zemljišta, negdje dolaze i do 25.000 eura po hektaru. Jel? Znači koliko bi vama, ako se želite baviti nekakvom ekstenzivnijom proizvodnjom ili proizvodnjom, evo, nije bitno, mesa, dakle imate nekakvu farmu, pa bila ona manja, evo, na koji način doći do zemlje, jer ne da je samo skupa, nego je gotovo nemoguće na tržištu naći, znači nitko skoro i ne prodaje. Tu imamo naravno sad problemi sa državnim zemljištem i zakupom i tako dalje, evo, ali naravno ne bih se u to petljao, ne znam toliko detalja o tome, ali svakako znam što se naravno u praksi priča i što se događa na terenu. Kažete da mladima u ovom trenutku nije poljoprivreda atraktivna. Možemo li se mi onda možda naći u situaciji da će nam poljoprivrednih stručnjaka koji su nužni kao podrška postojećim proizvođačima, da ćemo se naći u situaciji kao sa liječnicima? To je nešto što prema nekakvoj kalkulaciji zaista izgleda tako i bojim se da će se u jednom trenutku zaista ćemo se naći u situaciji kada neće biti dovoljno, znači, agronoma koji će moći voditi određene proizvodnje. Upravo zato je i ono što smo mi uvijek zagovaramo, naravno da bi hranu trebao proizvoditi čovjek koji je educiran za proizvodnju hrane. Međutim, i što se zagovara, znači preko poljoprivredne komore, to jest agronomske komore, ali stvar je u tome da država k tome baš, da tako kažemo, nije to nešto toliko zanimljivo na te naše želje, upravo zbog toga što evo i ne producira se dovoljan broj agronoma. Ako bi uvjetovali, znači da da u svakom proizvodnom nekakvom manjem ili većem gospodarstvu treba biti agronom, bojim se da bi ostali, znači, bez jako puno kapaciteta. Ali što to onda govori o pristupu proizvodnji ako vi mislite da je možda potrebno natjerati proizvođače da angažiraju agronome? Što onda reći o njihovoj sadašnjoj produktivnosti i znanstvenoj podlozi za njihovu proizvodnju, ako mislite da će ih trebati tjerati da koriste agronome? Gledajte, sad kako odgovoriti na to pitanje, na koji način mislite da će ih trebati tjerati? Ne, sami ste rekli da bi bilo lakše možda kada bi postao neki propis koji kaže da morate imati agronome u
proizvodnji. To je znači bila želja, ali to se nije. Ali ako to postoji kao želja, ja iz toga iščitam činjenicu da hrpa proizvođača zapravo se uopće ne oslanja danas na agronome i na ozbiljna znanstvena znanja o onime čime se bave. Jesam li u pravu? Pa jeste. Dakako da jeste. Da li to onda znači zapravo da mi u ovom trenutku imamo i dramatično lošiju produktivnost nego što bi imali i u ovim okolnostima kada bi ljudi koji se bave proizvodnjom hrane bili bolje educirani? Sigurno da imamo lošiju produktivnost, jer većina poljoprivrednika koji se danas bave proizvodnjom imaju određena temeljna znanja. Drugi dio poljoprivrednika njeguje tradicionalno znanje ili ono što je stečevina, samog ili oca ili evo. Ali okolnosti se dramatično mijenjaju. Ali okolnosti se dramatično mijenjaju i naravno i oni zapravo ne idu u korak s vremenom, ne idu u korak sa alatima koji su dostupni, a ovdje ne mislim samo na alate fizičke, nego znači alate u smislu znanja, edukacija i ostaloga. Tako da produktivnost, evo, ne znam, možemo uzeti bilo kakav primjer, da je, ne znam, prosjek proizvodnje ili prosjek prinosa, evo, kukuruza može biti preko 15, 16, 17 tona, a kod nas je prosjek 10, zavisi o području, zavisi naravno o proizvodnom području, ali često bude ispod 10 tona, pa čak i kad su godine povoljne. Tako da smo mi po pitanju... To znači i 40% ispod prosjeka, možda i više. Da. Evo sad možda nisam baš potpuno točan podatak rekao, zato što i mi evo na našem pokušalištu radimo sa velikim brojem kultura ove godine kada nisu baš bili uvjeti dobri. I imali smo naravno dosta, da tako kažemo, šarene prinose, pa smo imali na nekim parcelama prinose oko, nažalost, samo 6 tona po hektaru, jer je zaista suša učinila svoje. Ali evo imali smo naravno i parcela gdje smo ranije posijali i to su sad neki podaci koje mi konstantno skupljamo i koje zaista možemo podijeliti, koje prikazujemo kroz određene i komparativne pokuse i ostale, znači nije bitno komunikacijske kanale ili slično. Znači ove godine evo vrlo bilo jasno da je ranija sjetva s određenom tipom hibrida ili zapravo FAO skupinom urodila puno boljim rezultatom. Mislite li da razjasnimo samo još ovo neoslanjanje na znanost, mislite li možda da si mali poljoprivrednici u Hrvatskoj ne mogu priuštiti, nemaju vremena, kapaciteta, nemaju novca slijediti tehnološke i znanstvene trendove ili su ignoranti? Mislim da u smislu zainteresiranosti ima i zapravo jedne i druge i treće skupine. Znači ima onih koji zapravo ne zanima i koji zaista smatraju da imaju dovoljno znanje, ali ja ne bih tu sad rekao da su samo poljoprivrednici takvi. Ima nas u svakoj grani gospodarstva takvih, jel? S druge strane ima ih oni, pitali ste da li ima onih koji nemaju vremena, to jest novaca. Ili novac. Pa sigurno da ima i takvih, ali gledajte sad edukacije i nekakvi programi cjeloživotnog obrazovanja nisu zaista toliko skupi. Ja ću samo reći da imamo jako veliku, da tako kažemo, ponudu na tržištu različitih cjeloživotnih programa osposobljavanja. Nažalost, mi na fakultetu nemamo tako veliki broj, ali imamo raznih otvorenih učilišta, sve učilišta, malih i tako dalje, koje nude sve te programe i koliko smo mi do sada upoznati, dosta tih programa ima polaznike. Znači, ljudi su zainteresirani i apsolutno jesu, ako ti programi postoje i cijelo vrijeme se održavaju. Ali evo, koliko zaista tamo nauče, koliko od tamo ponesu znanja, to je isto naravno veliko pitanje, jel? Ono što je intencija našeg fakulteta je da sigurno kroz naredni period ponudimo veći broj programa cjeloživotnog osposobljavanja i različite mikrokvalifikacije. Mislim da će to biti nešto što će poljoprivrednicima dakako biti još zanimljivije. To su kratki obrazovni programi. Htio sam vas pitati vezano još za samo funkcioniranje fakulteta u okolnostima u kojima i zbog demografskih razloga, ali i zbog toga što poljoprivreda nije atraktivna, studenata nema onoliko koliko bi ih moglo ili trebalo biti. Prijeti li nam jedna spirala u kojoj će nakon manjka studenata
se postaviti pitanje viška znanstvenika i prijeti li nam onda urušavanje i gubitak ipak jednog generacijama akumuliranog znanja i ekspertiza u poljoprivredi? Pa ja ću biti sada jako objektivan pa ću reći da evo, mislim da ne, ili evo neko će reći vjerojatno da, ali to bi bio najcrnji scenarij, jel, ovo što ste vi pitali, pa se ja nadam da neće. Ono što ćemo se mi kao fakultet svakako potruditi da pokušamo preokrenuti te trendove. Bili smo konstantno u nekakvim, da tako kažem, tranzicijskim razdobljima. Prethodni period je bio poprilično težak na našem fakultetu zbog različitih stvari, a sad nam slijedi ono što smo zapravo pripremili, evo i prethodni dekan, a to je zapravo je pripremio teren da uvedemo nove studijske programe. To ćemo nastaviti dalje raditi, uvešćemo nove studijske programe. Zasigurno da ćemo raditi na način da apsolutno pratimo one trendove koje je potrebno pratiti i da vidimo što se zapravo u Europi, evo, za što su zainteresirani, koji su to zapravo fakulteti ili sveučilišta koja se bave poljoprivredom i istraživanjima u području poljoprivrede, gdje zapravo studenata ima dovoljno i zasigurno da ćemo privući veći broj studenata i evo da se na taj način možemo izboriti da evo ne dođe upravo do onoga do čega ste vi rekli. Nedavno sam intervjuirao rektoricu Samardžiju, donedavno rektoricu Riječkog sveučilišta, koja smatra da je za postojeću mrežu hrvatskih visokoobrazovnih institucija jedan od ključnih uvjeta opstanka na način na koji sada postoje ozbiljno otvaranje stranim studentima iz trećih zemalja kojima će studiranje u Hrvatskoj biti toliko atraktivno da ono može zapravo popuniti onaj manjak koji iz hrpe razloga nastaje sa hrvatskim studentima. Sigurno da je to da u svom bazenu nemamo dovoljno vode, kako bi neki rekli, tako da ovo što ste rekli je istina i zapravo kako ste evo čuli informaciju. Ono što je i naša intencija već dugo vremena bila, znači da privučemo strane studente. Mi smo i imamo studij digitalne poljoprivrede koji se izvode na engleskom jeziku, za kojeg su prvenstveno bili zainteresirani strani studenti i studenti iz trećih zemalja, kako ste naveli. Naprosto zbog toga što studenti Europske unije su na domaćem terenu u cijeloj Europi, konkurencija je puno veća. Njima je mobilnost puno jednostavnija, studentima iz trećih zemalja dakako nije, ali mi smo imali problemi na državnoj razini gdje nismo zapravo imali studentske vize, koje su evo sad uvedene, ili jesu ili će biti uskoro, mislim da jesu. Evo neka se gledatelji ne ljute ako sam nešto krivo rekao, mislim da čak jesu uvedene i to će dakako puno pomoći zapravo u dobivanju i zapravo upisivanju stranih studenata, pogotovo naravno iz trećih zemalja. Jesu li sami nastavnici spremni za takav izazov? Koji možda nisu planirali u svojim znanstvenim karijerama, a to je za početak nastava na stranom jeziku, odnosno na engleskom jeziku, to je nastava usmjerena na studente koji dolaze iz drugih podneblja, možda imaju neke drukčije izazove koji ih zanimaju. Jesu li hrvatski znanstvenici i sveučilišni profesori spremni na taj iskorak? Ja mislim da što se tiče samoga, evo, tog nekog rizika koji ste zapravo sad opisali, on sigurno postoji, sigurno da će biti nekakvih, ne da tako kažem problema, nego to će biti sigurno jedan izazov ako zaista uspijemo dobiti veći broj stranih studenata, ali evo da ste ovo pitanje pitali prije možda 5 do 10 godina, onda bi odgovor bio da nismo baš možda toliko spremni, međutim mislim da smo ovih zadnjih 5 godina poprilično svi se osvijestili zapravo što se događa sa brojem studenata, da apsolutno prepoznajemo potrebu znači za mobilnosti studenata i mislim da zaista većina nastavnika priželjkuje da se nekako obnovi da tako kažemo taj fond studenata. Pa poljoprivredni fakultet, kada je se zvao poljoprivredni fakultet još prije Domovinskog rata, imao veliki broj stranih studenata i ako su tada bili spremni na taj izazov, evo, zašto ne bi i danas bili? Njihovi nasljednici. Tako je, da. Vratimo se na samom kraju razgovora još malo na ulogu države u svemu ovome. Dakle, studentskih viza nije bilo dugo, odnosno nije postala ta politika privlačenja
studenata iz trećih zemalja koja bi mogla omogućiti rast sveučilištima. Imamo pitanje financiranja poljoprivredne proizvodnje, uvjeta pod kojima se postavljaju naši poljoprivrednici, problema da se dođe do zemlje za obradu i tako dalje. Sada imamo jednu aktualnu krizu, a to je kriza vezana uz afričku svinjsku kugu. Koliko je ta, pogotovo ovdje na istoku Hrvatske, dramatična pošast pokazala sve slabosti funkcioniranja našeg poljoprivrednog sustava? Što se tiče same bilo koje bolesti koja na ovaj način pogodi zapravo poljoprivrednu proizvodnju, kada se radi o epidemiji, kada se radi o ovako teškim slučajevima, kada nemamo zapravo nekakvog lijeka, nego moramo eutanazirati životinju ili nije bitno spaliti cijeli usjev ili slično, sigurno da su to veliki problemi i da je teško biti spreman na tako nešto. Ali da, upravo ste, znači u ovom trenutku se pokazuje ono gdje smo zapravo najslabiji, da smo ranjivi, jako zapravo ranjivi u takvoj situaciji i da nemamo zapravo jasnu strategiju borbe ili da tako kažemo reakcije u takvim situacijama i zasigurno da tu treba zapravo raditi, naravno i puno raditi zapravo na određenim protokolima, kako se zapravo pripremiti, što raditi u tim slučajevima, to jest u tim situacijama, ali ono prvenstveno što je bitno da mi zapravo nemamo dovoljnu proizvodnju, nemamo dovoljni obujam proizvodnje i da nemamo niti strateške rezerve, znači to su sve nešto što je, da tako kažem, povezano u, ne znam, kako bih to sve skupa opisao, koji zapravo su sve problemi kada se pojavi takva jedna bolest. Ispravite me ako previše pojednostavljam, ali kada poljoprivrednik bi vjerovao da ga država neće ostaviti samoga, onda ne bi možda izašao na ulicu i prosvjedovao zbog eutanazije, nego bi bio spremniji sagledati širu sliku. A jednako tako kada bi država ozbiljnije uzimala poljoprivrednike i bila iskreno svjesna njihove važnosti, onda bi reakcija bila takva da poljoprivrednici ne bi sumnjali u to hoće li država iskreno im pomoći ili ne. Sigurno da je. Sad što se tiče samoga, ovdje mislite zapravo na, ako mora doći do eutanazije, pa onda zapravo na pokrivanje troškova, jel? Da. Pa meni se čini da je to taj, kad ogolimo svu gorčinu, svo nezadovoljstvo, pa i razne teorije zavjere, u pozadini meni se čini je strah poljoprivrednika što će biti s njime nakon što država odradi ono što smatra da je važno zbog nekog šireg konteksta. Što će biti s njim osobno, s njegovom obitelji, s njihovim proizvodnjom? To je što se tiče same egzistencije određenih proizvođača, sigurno da im je jako teško. Instrumenti koje država primjenjuje očito da nisu dovoljni, niti je reakcija, da tako kažem, dovoljno dobra da bi se poljoprivrednik, to jest proizvođač, osjećao dovoljno sigurno. Ili sigurno da bez obzira na sve ide u takvu proizvodnju, pa da je država spremna, znači, pokriti sve troškove, to jest nadoknaditi svu štetu koja će se dogoditi uslijed, na primjer, jedne epidemije. Međutim, ja osobno ne znam sad koliki su točno troškovi, ne bavim se ekonomijom proizvodnje i nisam išao, zaista ovo nije moje područje, znači ne znam točno koliko zapravo bi država morala uskočiti u tom slučaju, koliki su to troškovi, da li je to naša država spremna, koliki dio može pokriti, tako da povezao bih to ponovo s onim što smo razgovarali, da zapravo gospodarstvo kod nas nije toliko zapravo razvijeno, znači nemamo tolike financijske instrumente, da tako kažemo i rezerve, da bi možda mogli baš reagirati na način da potpuno pokrijemo, znači, naknadu štete. S druge strane, treba reći i dio što kad se pokrije naknada štete, ako je samo financijska, gdje je sad, na koji način se obnavlja ta proizvodnja, da li je to sad ponovno uvoz, da li uopće imamo odnekale uvesti, dovoljan broj grla i tako dalje. Tako da u svakom slučaju to su, znači, problema je zapravo više. Problema je puno. Zadnje pitanje onda, rekli ste da bi bilo dobro da se svi proizvođači oslanjaju u kontekstu Hrvatske i hrvatskih okolnosti na stručnjake. Je li važno da i ministar poljoprivrede bude agronom?
Pa ako me pitate kao agronoma, naravno da je to uvijek bila nekakva naša želja i tu ne treba sada ništa skrivati, jel? Uvijek je želja sektora da bilo da se radi o znanosti ili proizvodnji, uvijek je želja, znači, nas iz sektora poljoprivrede da u resornom ministarstvu bude, znači, ministar iz upravo tog obrazovanja. Međutim, ne mora značiti da ukoliko evo nije agronom da ne može zapravo savladati, da tako kažemo, sve prepreke i sve ono što ga čeka i sve odgovoriti na sve izazove. Ali dakako da je naravno naša želja uvijek bila da ministar bude naravno poljoprivrednik. Profesore, puno hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama.